Na osnovu odluke o linijskom, gradskom i prigradskom prevozu putnika na teritoriji glavnog grada, izmjena reda vožnje važit će do 15. jula. Direktor puteva Radoš Zečević naglašava da su linije prilagođene manjem broju putnika tokom ljeta. Nijednu liniju nismo ukinuli, samo smo neke redukovali, to jest ono što je objektivna potreba tih linija, broj polazaka, znači usredsređen u tom pravcu. To je inače radimo svake godine, dobro ste rekli, do tog datuma 15. jula je sad jedan red vožnje, a onda ćemo od 15. jula do 25. avgusta imati drugi režim i još ćemo više redukovati broj linija. Red vožnje za period od 15. jula do 30. avgusta bit će naknadno objavljeni, jer je riječ o periodu kada veliki broj zaposlenih u državnim i lokalnim institucijama koristi kolektivne godišnje odmore, napominje Zečević. Kako navodi, izmjena reda vožnje prvenstveno će se odnositi na gradske linije. Prigradska naselja i udaljeni krajevi opštine koji su pokrili nekim linijama, oni zadržavaju status koji su imali, znači 2 polaska, 3 polaska, to je u redu, to ne mijenjamo. Građanima se preporučuje da informacije o ljetnjem redu vožnje prate na internet stranici preduzeća, društvenih mreža ili pozivom call centru, kako bi se na vrijeme upoznali sa svim izmjenama. Naravno, ako baš sve to ne mogu da nekad dođu lično u linijski prevoz da dobiju odštampan red vožnje. Teško da će biti ko oštećen, neće. Znači, samo ljudi treba da pogledaju i da obrate pažnju na novi red vožnje i sve će biti u redu. Teško, naravno, uvijek je pojedinačno imalo nekih primjedbi, ali to nije bilo zaista, to je čisto bilo iz neznanja što ljudi nisu imali informaciju. Ono što je, kako poručuje, najvažnije za korisnike gradskog prevoza jeste da neće biti povećanja cijena karata. Nismo posezali za tom nepopularnom mjerom za podizanje cijene i ja se zaista nadam da će to biti tako i u buduće. Nemam nikakvog negošte od nikoga iz gradske uprave da bi to eventualno moglo biti promijenjeno. Redovan režim saobraćaja bit će ponovo uspostavljen od 31. avgusta, kada počinju pripreme za novu školsku i radnu godinu, poručuje Zečević.